Neriješenim ishodom na gostovanju u Banovićima rukometaši Krajina Isije uspjeli su prekinuti seriju od nekoliko uzastopnih poraza u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever. Utakmica 17. kola je završena neriješeno 23-23, a bliži pobjedi bili su rukometaši Krajine Isije, koji su imali peh da im se u odlučujućem trenutku povrijedio ponajbolji igrač Ismir Salkić. Sa 4 pobjede i 2 neriješena ishoda, Krajina Isija prikupila 14 bodova i nalazi se na 8. mjestu prvoligaške tabele u konkurenciji od 11 ekipa. U narednom 18. kolu cazinski rukometaši će u nedjelju 22. aprila igrati na svome terenu protiv Bosne iz Tešnja. Očekuje se dobra rukometna predstava i pobjeda rukometaša Krajina Isije, kojom će popraviti svoj bodovni saldo i napraviti pomak na tabeli. Utakmica se igra u nedjelju u sportskoj dvorani Cazin s početkom u 15 sati. U organizaciji Bodybuilding i Sportskog saveza Bosne i Hercegovine te tehničkoj organizaciji fitness kluba Forma iz Cazina sutra će se u sportskoj dvorani Cazin održati državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u bodybuildingu i fitnessu. Očekuje se nastup preko 40 takmičara iz cijele Bosne i Hercegovine, kako u seniorskoj, tako i juniorskoj konkurenciji. Generalni pokrovitelj manifestacije je općina Cazin, zahvaljujući kojoj će i ulaz za sve posjetioce biti besplatan. Prvenstveni cilj je popularizacija bodybuilding sporta u našoj općini, a organizatori očekuju dobru posjetu gledalaca kao i učešće rekordnog broja takmičara. Na čelu organizacionog odbora je Bešir Duraković, predsjednik fitness kluba Forma i član izvršnog odbora Bodybuilding Saveza Federacije Bosne i Hercegovine. On ističe da je zadovoljan odrađenim pripremama i očekuje veliki broj takmičara u muškoj i ženskoj konkurenciji. Zahvaljuje se i općini Cazin, koja je generalni pokrovitelj manifestacije, te Bodybuilding i Sportskom savezu BiH što su odlučili da se takmičenje održi u Cazinu. Na državnom prvenstvu bodybuildingu i fitnessu općinu Cazin predstavljaće 2 takmičara, i to senior Aladin Čemalović i junior Isak Ređić, članovi fitness kluba Forma. Organizator očekuje i dobru posjetu gledalaca koji će bodriti sve učesnike prvenstva te tako stvoriti odličan ambijent na ovoj velikoj sportskoj manifestaciji. Državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u bodybuildingu i fitnessu održat će se sutra u sportskoj dvorani Cazin s početkom u 19 sati, a ulaz za sve posjetioce slobodan. U organizaciji Saveza za sport i rekreaciju invalida općine Cazin i mjesnog ogranka ratnih vojnih invalida Gnjilavac u nedjelju 22. aprila na igralištu ispred područne škole Gnjilavac održat će se 11. tradicionalne sportske invalidske igre. Radi se o manifestaciji koja svake godine okupi nekoliko stotina invalidnih lica sa područja naše općine koji se tokom dana druže i takmiče u više sportskih disciplina. Mirsad Duhanović, sekretar Saveza za sport i rekreaciju invalida Cazin. Pa prije svega, znači, tradicionalne to tradicionalne invalidske igre koje se održavaju svake godine na našoj općini. Ove godine domaćin mjesni ogranak, odnosno mjesna zajednica Gnjilovec, i igre će se održati, znači, na prostorima mjesne zajednice Gnjilovec, tačnije ispred osnovne škole. Na samim igrama, znači, ostaje ista pravila, isto sve ostaje kao do sada. Sem što ove godine, znači, neće biti bodovanje i neće biti takmičenje u bacanju koplja i trčanju. Znači, a razlog je sljedeće što prošle godine nije održato, znači, državno prvenstvo u atletici. Samim ti momci koji su bili prošle godine prvaci u trčanju i bacanju koplja, on će predstaviti naš kanton, znači, na državnom prvenstvu. Ja mislim da će ove godine biti državno prvenstvo u Sarajevu i tako da zadržavaju pravo, a i malo je gore prostor, znači nije nam baš prilagođen za koplje i za trčanje, pa s tim da ćemo ove godine, znači, te samo 2 discipline ukinuti, a ostalo ostaje sve isto. U nedjelju od 9 sati i 30 minuta učesnici igara će obići šehidsko obilježje na Gnjilavcu, gdje će položiti svijeće i proučiti fatihu. Od 10 sati na igralištu ispred škole na Gnjilavcu sledit će svečano otvorenje igara, a nakon toga slijedi takmičarski dio programa. Organizator poziva sva invalidna lica da dođu i učestvuju u ovim tradicionalnim igrama.